Ako želite pri provođenju pismenog ispita putem sustava Omega, a koji se provodi u računalnoj učionici na Filozofskom fakultetu, bilo da je to računalna učionica A103, A104, A212A ili A215, koristiti Safe Exam Browser, onda je potrebno u vašoj aktivnosti test podesiti određene postavke. Kao prvo trebate otići na svoj e-kolegij, potom pronaći tu aktivnost, kliknuti na nju, lijevo, u bloku koji se zove postavke, imate izbornik koji se zove administracija testa. U njemu se nalazi poveznica uredi postavke. Kliknete na nju. U testu koji ste već prethodno postavili, trebate promijeniti samo dijelove vezane uz Safe Exam Browser. Kliknete na sekciju Safe Exam Browser, onda u postavci koja se zove zahtjevaj korištenje Safe Exam Browser i gdje standardno stoji vrijednost ne, trebate kliknuti na padajući izbornik i odabrati opciju koja kaže da, koristi postojeći predložak. Što to znači? U Centru za potporu e-učenju smo na razini cijelog sustava podesili neke postavke koje smo pohranili u obliku predloška koji se zove Omega SEB predložak. Vi ne možete odabrati ni jedan drugi, ali isto tako onda ne morate pokušavati mijenjati razne postavke, nego samo koristite ove koje smo mi zadali. Od ostalih opcija koje vam se prikažu kada odaberete korištenje predloška, kao što je prikaži gumb za preuzimanje Safe Exam Browser, preporučujemo da to ostavite da. Omogući izlazak iz Safe Exam Browser, također postavite da. I u lozinku za izlazak iz Safe Exam Browsera nemojte u taj redak upisivati ništa, jer nećemo od studenta tražiti lozinku da bi izašli iz testa. Ako studenti izađu iz ovog Safe Exam Browser prozora dok rješavaju test, sustav će to zabilježiti, tako da nema potrebe da ih još penaliziramo unošenjem posebne lozinke kojom će oni potvrditi da žele izaći. Ako ste promijenili ove postavke, dakle u sekciji Safe Exam Browser ste stavili da se koristi postojeći predložak, taj jedan jedini koji ste mogli odabrati koji se zove Omega SEB predložak je odabran. Ove sljedeće dvije opcije ste ostavili da i da, znači prikaži gumb za preuzimanje Safe Exam Browser i omogući izlazak iz SEB također kao da, i niste zadali nikakvu lozinku za izlazak iz samog testa. Dolje na dno kliknete na pohrani i prikaži. I to je to.